Završna manifestacija Znamo, hoćemo i možemo biti dio vas. Rezultat je rada svih terapeuta, a u programu je predstavljen samo dio onoga što je rađeno od aprila, kada je započeo projekat, pa do danas. Projekat je zamišljen kao tip radionica. Sve usluge koje inače udruženje Duga pruža u vidu tretmana proširene su na radionice. Tako da smo imali kroz projekat 5 radionica koje još uvijek traju. Večeras je ova završna manifestacija, plod svih zajedno, svih terapeuta i svih različitih segmenata od defektološko-logopedskog rada do inkluzivnog rada, do psihološkog rada s djecom, do kreativnog rada, dramskog i svih i senzornog, znači sve je to rezultiralo ovom završnom manifestacijom. U 5 inkluzivnih radionica učestvovalo je 114 djece, 35 sa poteškoćama u razvoju i 80 djece tipičnog razvoja. Djeca su kroz igru, kroz recimo ove dramske radionice, oni su na jedan zabavan, spontan način, kroz igru, kroz uloge, kroz dramske situacije izražavali svoje misli i emocije, što se pozitivno odražava kasnije ovaj nastup, njihovo samopouzdanje. To je sve ukupno onako. Djeci je zanimljivo da na takav način uče, da se druže i to jeste cilj inkluzija. I u našem društvu i dalje postoji stigmatizacija i diskriminacija, međutim sve više pozitivnih primjera u našem društvu gdje se smanjuju predrasude, što je veoma važno za djecu s poteškoćama razvoja, ne samo za njih, već i njihove porodice radi što bolje integracije u društvu. Na manifestaciji je premijerno izvedena himna Udruženja Duga Danas ću da uživam, koja je nastala u muzičkoj radionici Marine Badrović. Moram da kažem da smo napravili pjesmu, to jest moj sin je napravio pjesmu. Ja se ne petljam u ove nove zvukove, jer ja kad radim pjesmu kod mene je to melo 70. 80. I onda prepuštam svom sinu da pjesme sa savremenim zvukom uradi. Uradio je himnu za Dugu. Se zove Danas ću da uživam, napisao je tekst, muziku i aranžman. Vanja Jevrić je to majstorski stvarno izmiksao i sredio. A to mene ispunjava, taj rad sa ovom djecom. Ja moram reći da su oni stvarno i kulturna djeca, i pristojna, i poslušna djeca. Ja se ponekad našalim sa svojim učenicima, pa kažem, pa oni su poslušniji od vas svirača i pjevača. Projekat Znamo, hoćemo i možemo biti dio vas je dio regionalnog programa lokalne demokratije na Zapadnom Balkanu 2, koji sprovodi UNDP, a finansira Evropska unija i grad Gradiška.